Poštovani gledalci, dobro večer, dobro došli još jedan Telering. Večeras počinje 30. sezona emitovanja emisije Telering. Beskrajno vam hvala što ste mi podrška i što ste uz mene. Nažalost, i ovu emisiju moramo početi sa problemima, ali pozvali smo u goste čovjeka koji kada nešto kaže, onda je to tako, i kada nešto obeća, drži se svoje riječi. Premijer vlade Republike Srpske, Radovan Višković, je vaš i naš gost. Dobrodošli. Dobro večer vama i vašim gledalcima i uvijek mi je zadovoljstvo da budem s tobom i u tvojoj emisiji. Meni je zadovoljstvo razgovarati na raznorazne teme da možemo da otklonimo sve ono što se događa. E sad ja ne znam kako da počnem. Da li da počnem loše ili da počnem dobro? Počni onako kako se zamislio i počni od početka. Počni od početka. Dobro. Premijer, hoće li propast Republika Srpska? Pa da smo slušali te, nazovite analitičare ili te duže brižnike, onda mi smo trebali propasti prije jedno 20-25 godina. Tako da, kad se sjetim neke tamo 2000. pa 2005. ili 2006. godine i crni prognoza kako će zadnja penzija biti isplaćena u septembru neke 2005. godine, evo, danas je 2023. Sve ide onako kako treba, tako da nema ništa na našu sreću, a na njihovu žalost od ti njihovi prognoza. E, ali ima tu problema. Zato sam i počeo sa problema. Naime, imam osjećaj i neki analitičari, neki ekonomisti kažu budžet Republike Srpske je prenaduvan. Ne postoji mogućnost da se napuni, da se ispuni i stvara određene probleme kod raznoraznih kategorija. A o kategorijama ćemo krenuti redom. Prvo mi na ovo odgovorite. Je li budžet prenapučen? Je li prevelik? Apsolutno ne. A objasnit ću, ako ćete mi dozvoliti, da objasnim o čemu se radi. Budžet za 2022. godinu, koji je usvojen u decembru 2021. godine, je bio 4 milijarde i 24 miliona. Budžet u 2022. godini je pretrpio dva rebalansa i po drugom rebalansu bio negdje oko 4 milijarde 560 miliona. Budžet za 2023. godinu, koji smo usvojili negdje u novembru mjesecu prošle godine, znate, zbog izbora i sve one priče, je 5 milijardi i 385 miliona. Ne treba biti pretjerani matematičar da vidite da budžet koji je bio usvojen u 2022. i ovaj u 2023. godine, da je skoro razlika 1 milijardu i 300 miliona. Ali isto tako mi imamo obavezu u 2023. godini po pitanju servisiranja naših i domaćih ino obaveza negdje oko 1 milijardu i 200 miliona da otplatimo kredita, obaveze. Hoćete li moći to otplatiti? Apsolutno. Mi sada, evo da kažem za prvih 6 mjeseci ove godine ili do današnjeg dana, mi smo servisirali negdje preko 700 miliona, a zadužili smo se negdje na nivou 500 miliona. Što znači, za više od 200 miliona obaveza smo servisirali nego što smo se zadužili. Ali ja pretpostavljam u kom pravcu ide vaše pitanje. Ovo bi bila jedna relaksirana situacija da nije ovih pritisaka i ataka na Republiku Srpsku. Nama se pokušava uskratiti pristup svim međunarodnim finansijskim institucijama. Ko? Pa, opšte je poznato, vi znate moj stav, ja nisam od onih ljudi ko će uprijeti prstom u nekoga i ko će nekoga etiketirati, ali nalogodavci su u suštini isti svi ovi zadnjih 20 i više godina i to predvode u suštini određene ambasade, određeni ambasadori tih zemalja koji se nalaze u Bosni i Hercegovini. I oni lobiraju i kod ostalih, da kažem, zemalja koje na neki način imaju čak i simpatije prema Republici Srpskoj u nekom razgovoru oči u oči ili licem u lice. Oni čak i priznaju da i u nekom momentu šalju izvinjenje i riječi
Znate, mi znamo kompletnu situaciju, nama je jasno o čemu se radi, ali vjerujte mi, mi ne želimo da imamo mi neke probleme, pa onda moramo se ponašati tako kako se ponašamo i tako dalje. Ja, da bi bilo razumnije o čemu govorim, vi znate da je ove godine 28. juna bio neki dan D za Republiku Srpsku na Vidovdan, gdje se u medijima moglo čuti dan D, nećete vrat dugove. I tako dalje, ne može otplatiti. Prodat ćete elektroprivredu. Jeste, privatizovat ćemo, dat ćemo, poklonit ćemo, upropastit ćemo itd. itd. Ne znam ni šta je sve pisano. Prošao je 28. juni i od svega što je ostalo bio je Vidovdan. Kao i svi prethodni i svi budući godine. Proslavili ga kao i pre, slavit ćemo ga i u budućem periodu kao i do sada i ništa se značajno nije desilo. Mi smo svoje obaveze otplatili i par dana prije roka, otprilike neki 5-6 dana prije roka. Međutim, da to nismo uradili, bili bi onemogućeni, a znamo se toliko godina i znate da ja neću ništa izgovoriti, a da nemam za to pokriće ili da ja govorim priče rekla kazala ili nešto što nije tačno. Da nismo to uradili, da smo čekali taj 28. juni kao zadnji neki rok ili zadnji dan, bio bi onemogućen transfer novca iz Banja Luke do Beča. I onda vam je jasno o kakvim pritiscima. Znači, neko bi vam onemogućio da transferirate svoj kredit. Tačno. Neko bi onemogućio da ode Swift, da dođe novac, da bi upravo oni bili u pravu sa tom pričom. Evo, vidite da smo mi rekli da oni nemaju, da oni ne mogu i tako dalje i tako dalje. Međutim, i mi ne sjedimo baš. Kako naš narod kaže, skrštenih ruku, nego i mi radimo, slušamo, imamo i mi prijatelje koji su nam rekli šta se sprema. I iz tog razloga mi smo svoju obavezu izvršili par dana prije roka. I preduhitrili, vjerujte mi ako vam sada kažem, da smo danas u 14 časova, govorimo o tom periodu, izvršili transfer novca, a ujutro u 9 sati je došao neko od tih službenika u jednu od banaka u Republici Srpskoj da zaustavi transfer novca. Međutim, kad je došao, već je bilo kasno, transfer je bio izvršen. Ja samo ovo govorim o pritiscima. Znači, ali nisu to jedini pritisci. Ne. Hoćete mi dozvoliti samo da pustimo reklamne poruke pa ćemo se vratiti na budžet i na te pritiske jer je vrlo interesantno. Apsolutno. Jer što rekli predsjednici lijevo i desno, građani moraju da znaju. Apsolutno tako. Reklamne poruke. Propustio si omiljenu TV emisiju.
Republike Srpske je vaš i naš gost. Gospodine Viškoviću, govorite o pritiscima koji su skoro pa neizdrživi. Mi novinari neke stvari znamo, vi znate mnogo više. Od tih pritisaka kada govorite o bankama i ljudi koji to rade, od uvijek sam govorio da su banke zakonski lihvari, kako je moguće da određene banke koje su u vlasništvu stranog kapitala, strani država, ne želi da sarađuju s vama? Ne s vama, nego s vladom Republike Srpske. Tačno. Pojedine banke koje su u vlasništvu određenih grupacija ili zemalja ili ljudi koji pripadaju tim zemljama, uskraćuju saradnju sa institucijama Republike Srpske iz jednog prostog razloga što imaju takav nalog i svoje zemlje, i svoje centrali. I što sad vi ne donesete zakon? Ali ima jedna druga strana medalje. Uh-huh. Oni i dalje uzimaju novac od građana vlade. Bosne i Hercegovine, pa i od vlade. I u zadnje vrijeme ne pokazuju čak interesovanje ni da ulažu u privredni sektor, pa čak izbjegavaju ulagati i u pravna i fizička lica. Zašto? Zato što im je najlakše da drže taj novac na računima svojih banaka i da tim novcem u suštini finansiraju poslove u svojoj zemlji. Oni odavde mogu bez ikakvih problema da iznesu dividendu, da tim novcem raspolažu i da danas sa novcem građana Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine finansiraju projekte u matičnim zemljama odakle dolaze. I to je naprosto nešto što je urađeno opet pod pritiskom ti isti nalogodavaca kod privatizacije svih tih banaka, gdje je jednostavno natjerana, uslovno rečeno, vlast tadašnja u Bosni i Hercegovini da se izvrši privatizacija, jer da su banke u vlasništvu naših lica i pokazalo se one banke koje su u vlasništvu građana Bosne i Hercegovine, a time i Republike Srpske, zahvaljujući njima, evo zašto ne reći, mi i podnosimo ovaj pritisak i ovaj period. Ali rekli ste, vaš budžet je preko 5 milijardi. Da. Ne postoji domaća banka koja vas može pratiti na tom nivou tog budžeta i potreba vlade Republike Srpske. Ne. Ne postoji domaća banka. Apsolutno. Ali morate razumjeti da za taj budžet od preko 5 milijardi, evo recimo u ovoj godini treba, uslovno rečeno, milijarda kreditnog zaduženja, ali već u idućoj godini to pada na 500 miliona. I svaka banka u Bosni i Hercegovini ima taj kapital. Koliko znam, onda dolazi 26. kada ponovo se to ponavlja sve, je li tako? Pa ne ponovo kao 23. ali ima manje, ponovo znači neki skok. Manje, ali je znači manje, jer vraćate. Nego, jeste. Ali odmah da vam kažem, da odgovorim direktno na to pitanje. Mi već sada radimo pripreme i polako ulazimo u otkup naših potraživanja iz 26. godine. Mi ćemo i u 24. i u 25. Rekao sam već, mi u 24. imamo zaduženje na nivou 500 miliona. Da, ali kako ćete se zadužiti kad vaše obveznice ne vrijede ništa, neće niko da ih kupi? Čitam vam neke tekstove iz nekih medija. Nije tačno. Mi sve što smo emitovali naših obveznica, prodate su isti za dan i potražnja je uvijek bila veća nego što mi emitujemo. Tako da ti natpisi i te priče apsolutno nisu tačne. Evo prije manje od, da ne kažem, 15 dana izvršili smo emisiju obveznica negdje na nivou 130 miliona maraka. Ponuda je bila veća od tog iznosa i sve su prodate u toku jednog dana. A šta je sa pomoći prijateljskih zemalja? Ima i ta vrsta pomoći. Pretpostavljam da nećete direktno odgovoriti na to pa pitanje. Vidite, ne mogu direktno odgovoriti, jer onda bi doveo u pitanje tu istu pomoć. Ja. Tako da imamo pomoć. Znate što sam vas to pitao? Vi govorite o problem tih banaka međunarodnih. Kako će ta neka međunarodna banka dozvoliti transfer
iz neke evropske zemlje ili azijske zemlje ako ne žele da proprate ove, što bi se reklo, obične poslove vlade Republike Srpske? Apsolutno. Na tome se radi, imaju mehanizme te vrste i tako da ja vas zaista prijateljski molim da ne mogu govoriti o detaljima. Razumijem. Narušio bi čitav taj koncept, narušio bi sistem i doveo bi u pitanje... A kad bi ja rekao, da li bi ja narušio sistem? Pa ne bi, jer da, vi dobro. Kao novinar možete da iznesete dobro. Svoje zapažanje, ali ja kao predsjednik vlade ne mogu govoriti o detaljima. Razumijem. Samo ću odgovoriti na vaše pitanje. Ima li pomoći prijateljskih zemalja? Ima. To je moje pitanje. To je moje pitanje. I sad mi ovo pojasnite. Vi govorite o zaduženjima, govorite o vraćanju kredita nekoliko puta ili svaki put kad ste kod mene gost. Govorimo o tom zaduženju Republike Srpske. Zašto vas sad to pitam? Izašao je podatak Sjedinjene Američke Države su zadužene 107% svog GDP-a. Više. Izašao je podatak da je 107%. Vjerujte mi, iskreno, odgovorno puta dva. Moguće. Puta dva. Namire to oni. Namire to. Sve zemlje koje imaju svoju centralnu banku i koje su koristile i COVID-19 i situaciju koja je u tom momentu vladala, pa i danas većina evropskih zemalja zbog situacije, zbog rusko-ukrajinski, da kažem, sukoba i tako dalje, većina tih zemalja štampa novac bez pokrića i taj isti novac plasira van svoje zemlje. Mm-hmm. Jer bezvrijedan novac. Pa to je u suštini bezvrijedan novac, ali oni njega oplode i on postaje vrijedan novac na način da dođu i u Bosnu i Hercegovinu i ovdje tim novcem kupe neko naše prirodno dobro. Mm-hmm. I sa tom kupovinom bilo kakvi nekretnina, bilo kakvi rudni bogatstava ili bilo čega što je, da kažem, ima svoju vrijednost, oni taj novac uvedu u legalne novčane tokove. Premijeru, to mi dođe kao kupovina stanova u Banja Luci. Pa i znate da... Ko kupuje stanove? Pa nije to nikakva tajna, ja ću vam reći ko kupuje stanove. Da. Vi znate da je... I cijena od 4000 maraka je... Ne, ali vi znate da je u Evropi u protekle 2 godine bilo ograničeno iznos, recimo sad nisam siguran, mislim da je to 100.000 eura, koliko možete imati na banci, a da vam to nije na neki način oporezovano. Mm-hmm. Iznos preko 100.000 morali ste plaćati negativnu kamatnu stopu, što znači gubi vam vrijednost taj novac. Mm-hmm. Znači naši ljudi kao koji su da se ulaže, naši ali... ljudi koji žive tamo, mm-hmm. većina njih imala je iznose veće od tih 100.000 eura, da ne bi tamo gubili vrijednost tog novca u negativne kamatne stope, oni su taj novac investirali u Bosni i Hercegovini, kupovali nekretnine i došli u poziciju da i cijena stana u Banja Luci dođe na nivo i 3-4 hiljade. Ali nisu samo oni, su barem svoje pare zaradili, ali ima i ovi drugi što peru pare. Ima i koji je zaradili, a ima vjerovatno i oni koliko koji... je Republika Srpska zadužena? Republika Srpska je najmanje zadužena od svih zemalja regije Evrope i okruženja. Koliko to puta morate reći da bi povjerovali? Ne znam, ne moram više nikome ništa da kažem. Svima onima koji vole da koriste floskule zadužena naša djeca, naši unuci, naši praunuci i tako dalje. Vlada ništa drugo ne radi nego samo se zadužuje i tako dalje. Apsolutno ne stoji. Na današnji dan, kada ja i vi razgovaramo u studiju radio televizije Republike Srpske, Republika Srpska je zadužena. Ukupan dug na nivou 39,6%. Javni dug... Čekajte. Ponovite. 39,6%. Dobro, javni dug. A gornji limit po Maastrichtu dopušteni je 60%.
Znači, od 39,6 imamo prostora do 60% po propisima i MMF-a i stručne i akademske i finansijske zajednice. Ako vam dozvole? Ne, možemo se zadužiti kod prijatelja, ako ne možemo kod neprijatelja. Mm-hmm. A javni dug je na nivou 33,2%. Gornja granica 55% BDP-a. A onda oni koji će sada skoče na moju izjavu, kažu, ali nije struktura BDP-a u Bosni i Hercegovini kao u Americi. Nije. Apsolutno. Ali nije ni stepen zaduženosti kao u Americi. Mm-hmm. Šta ćemo sad? 39,6, 33,2. Mm-hmm. Gornja granica 55-60. Ovo je najmanje zaduženje ili najmanji nivo zaduženosti Republike Srpske od njenog nastanka. To vam je rekao predsjednik vlade. I stoji iza svojih riječi. Stoji iza svojih riječi i te riječi lako provjeriti. Ima Zavod za statistiku, imaju ekonomski analitičari, ali oni koji imaju ime i prezime, oni koji imaju obrazovanje, oni koji imaju težinu izgovorene riječi, evo ja i sve pozivam da me demantuju. Jedna stvar me isto interesuje, negdje sam čuo taj podatak da je Republika Srpska razmišljala u svojoj ovoj političkoj borbi o svojoj moneti. Je li to tačno? Ma nije to tačno i ja ću vam pojasniti o čemu se tu radi. Izaslanik njemačke vlade koji je bio u Banja Luce prije par dana sa predsjednikom Republike i kada je razgovor u jednom momentu krenuo u smislu, da kažem, više humora i šale ili neki, da kažem, znate, kad imate sagovornika koji omalovažava svaku vašu izgovorenu riječ ili koji nadmeno dođe pa želi vas da uči kako se treba da živi u Bosni i Hercegovini, a nije u stanju da uredi odnose ni u svojoj kući, onda u jednom momentu vi mu ono čisto provokativno ili da kažem neozbiljno kažete, znate šta, Republika Srpska će uvesti svoju monetu. A onda oni odmah kao komarac na promaju lete i da kažu, a je li to rublje? To su... Dobro, nisu pitali, hoće se zvati jedan Dodik, na primjer. Pa zašto se ne bi zvalo? Dobro, sad se i mi šalimo. Da ne bi pogrešno protumačili. Apsolutno, nije se u ovom momentu na tu temu niti razmišljalo, niti razgovaralo, ali mi smo imali svoju monetu. Vi dobro znate da je ovdje dinar bio sredstvo, platežno sredstvo i da je formiranjem, da kažem, tih zajedničkih institucija na nivou BiH formirana i moneta koja je zajednička konvertibilna marka, tako da ako bi jednog dana neko razmišljao na tom fonu, mi bi vratili svoju monetu koju smo već imali. Gospodine Viškoviću, odakle na vas sve iz Republike Srpske ovoliki pritisak? Dodik je ruski čovjek, to sluša milion puta. Ja ne znam da li on Juri Gagarin ili ne znam ti šta je, da je na stalnoj vezi s Putinom, da ne znam šta će uraditi na Balkanu i tako dalje. A recimo, iznijeću podatak, rekao sam vam to prije emisije, u Ukrajini se događa što se događa. U Rusiji postoje strana preduzeća, evropska, koja su prošle godine imale suficit 20 milijardi dolara. Nisu samo evropska, ima i američki. Da, da. Američke da. Kompanije bez nekih posebnih problema rade i posluju u Ruskoj federaciji i ostvaruju ekstra dobit. I, nažalost, svaki rat
imate onu narodnu nekom rata, nekom je brat. Postoji psi rata. I to je to. Dok nedužni ljudi ginu, ja kažem nedužni, ne želim uopšte da se svrstam, nedužni narod gine, razara se imovina. Ne želim da odem daleko, gospodine Miškoviću. Može li to doći do nas? Znate što vas to pitam? Azerbejdžan je napao na Gorno Karabah, odnosno vojna akcija je tamo. Ali vidite, može ako ti scenaristi to budu željeli. To nije u našim rukama. To nije u našim rukama. I ništa, ovo što nam se dešavalo u posljednje par godina, gospodine Mato, nije ništa u našim rukama. Ništa nije slučajno. Da li je korona naš proizvod? Da li smo mi mogli uticati na to? Nismo. Morali smo platiti cijenu. Nažalost, neki ljudi su platili životima. To je najskuplja cijena. A ovaj prostor i čitav svijet i čitava Evropa milijardama neki eura, dolara, više ne znam ni čega platila. I ja sam izjavio tada te 20. godine na početku, imate to, možete naći u vašim arhivama. Ja sam i tada rekao, ja se bojim da je ovo nečiji proizvod. Sada sam više nego siguran u 23. godini da je to bio nečiji proizvod. Zašto? Imate virus nepoznat čovečanstvu, što je skoro nemoguće u eri nauke. Ne, nekom je bio poznat. Ja kažem, imate virus koji je većini bio nepoznat. A onda, za manje od 3 mjeseca, pojavi se vakcina za taj isti virus. E, izvinite, neko ko ima samo 2 razda, koji je išao, sabraće i vidjeti da je to nemoguće. Da bi vi na neki nepoznati virus i da bi vi osvojili neku vakcinu za taj isti virus, pa trebaju vam godine istraživanja. Ajde se mi vratimo našim problemima. Prvo da vas pitam, hoće li redovno biti isplaćene penzije? Ja živim za naše penzionere i za njihova prava. Jednostavno, mislim da su to moji najvjerniji gledalci. Dužan sam da vas pitam, hoće li penzioneri imati redovno penziju? Pa onda ćemo krenuti o sindikatima. Ja sam jutros imao sastanak sa udruženjem penzionera. I moram vam reći, koliko god vi gajili simpatije prema toj kategoriji ljudi, iste simpatije dijelim i ja prema tim našim građanima Republike Srpske. I vlada je čitav ovaj period, evo već je 5 godina, na prvom mjestu od momenta usvajanja novog zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju, kada su penzioneri ubačeni na trezor, ima prvi prioritet isplata. Evo, zašto ne ponoviti, vi ste sami rekli, u moru napada, u moru i tako dalje, zašto ne reći da smo mi avgustovsku penziju sad početkom septembra isplatili skoro 7 dana prije nego što inače radim. A zašto smo to uradili? Upravo uvažavajući te naše ljude. Uvažavajući činjenicu, počinje nova školska godina, dolazi jesen, nabavka zimnice, nabavka ogreva, nabavka svi oni stvari i mi smo cijeneći i to je na neki način naša podrška, to je na neki način naša odgovornost. I odgovor na vaše pitanje, ne, neće biti ugrožena isplata penzija, neće biti ugrožena isplata svih davanja iz budžeta. Prema tome, sve ono što je projektovano budžetom bit će isplaćeno. Prije sindikata i prije boračke populacije, možda su neki očekivali, jer to je sad moderno, da ste vi danas u emisiju doneti korpu iz ne znam kojeg lanca, da ne reklamiram nijedan, i pokazivati mi proizvode na koji ste stavili limit cijena i sve ostalo. Međutim, vi imate jedan drugi problem.
čini mi se da trgovački mešetari nisu nigdje jači nego u Republici Srpskoj, čak ni u Hrvatskoj. Dobro, Hrvatska Evropska unija. Ni u Srbiji, ni u Federaciji. Jednostavno vas ne slušaju. Niti želi da slušaju. Pa ne mogu se složiti s ovim. Ja ću vam objasniti zbog čega. Možda je drugi problem u Republici Srpskoj od toga koji ste vi rekli. A to je da mi u moru medijskih dezinformacija nismo u poziciji da afirmišemo na pravi način ono što radimo u datom momentu. Još u šestom mjesecu, a sada je polovina devetog mjeseca, već druga polovina devetog mjeseca, mi smo pokrenuli društveno odgovorni kupujmo domaće. Dobro. I u jednom značajnom broju trgovinskih lanaca već prethodna, da ne kažem, 2,5 mjeseca imate proizvode sa etiketom društveno odgovorni koji su jeftiniji u odnosu na prije konkurenciju. Prije ovi korpi koji... Prije svi ovi korpi. Dobro. A onda se pojavilo to što se pojavilo u medijima, da se pojavljuju korpe, da se reklamiraju određeni proizvodi u smislu ovo će biti jeftinije i neće. Onda smo i mi, uslovno rečeno, pojačali ovu našu aktivnost sa tim Dobro. Trgovinskim lancima. Imali razumijevanja? Imali razumijevanja? Samo malo, prije 3 dana, imali sastanak sa proizvođačima, distributerima i trgovcima. Ako vam ja odgovorno danas kažem da sam iznenađen njihovim stavom i odnosom, da ni jedan jedini u sali od blizu 100 ljudi Dobro. Nije iznio nikakvu rezervu u smislu pa mi to ne može, pa ko će to nama nadoknaditi, pa ko će to nama. Svi su bili jednoglasni. Proizvođači, distributeri, trgovci. Dajte nam resorno Ministarstvo trgovine i turizma, dajte nam spisak ti roba koje želite da mi ćemo i na vidnom mjestu označiti, obilježiti. Trgovci odreći se svojih marži, distributeri odreći se marži i proizvođači odreći se marži. Što znači samo kad se u tom lancu i trgovac i distributer i proizvođač odreknu marži, ti proizvodi treba da budu značajno jeftiniji nego što su danas. Biće od 1. oktobra. Aha, od 1. oktobra. Da. Ali vi ste imali akciju također po tim trgovačkim lancima, trgovinama, gdje su išle inspekcije. Apsolutno, i sada radi. A ne čuje se baš sada inspekcije pa, nešto? Pa vidite, radi i da će prozvat neko ko to radi. Ne čuje se zato što u suštini nema danas toliko kršenja ti uredbi nema. Koliko je bilo u tom periodu kad smo je uveli. A kako, gospodine Višković, sve je poskupilo? Da, ali poskupije ulazi i oni to, znate kako se naša uredba tumači. Nabavna cijena, marža, maloprodajna cijena. Kako će ja uticati kad je neko ima fakturu, ima dokaz da je nabavio mlijeko po 3 marke i da mu je to isto mlijeko sada u maloprodaji 3,20 ili 3,30. Yes. Uticaj je više kod proizvođača. Dobro. I ja sam često, čak i medijski, ja nemam problem da to kažem. Ovdje, kad poskupi nafta na svjetskim berzama, već ujutru se mijenjaju cijene tako na rafovima. A nazad nikako ne. Kad pojeftini ta ista nafta, niko ne vraća nazad. Problem drugi, gospodine Višković, vi ste pomenuli mlijeko 3 marke, nebitno koja je cijena. Kada bi proizvođač mlijeka za te pare prodavao mlijeko, ovom državom bi teklo med i mlijeko? Apsolutno. I ja i na tom sastanku sam rekao, izvinite gospodo, nešto nije u redu. Ja sam spreman da tragam i da nađem problem gdje je. Ako smo mi agrarni budžet
koji je u 22. godini bio na nivou 75 miliona, mm-hmm, a u 23. godini 180 miliona, povećanje za 105 miliona. Pa izvinite, nećemo mi te pare dati da bi naši građani plaćali. Ali dobro, a kad već dajete te pare, pratite li gdje su pare? Pratimo. Pratimo i upravo iz tog razloga sad imamo pravo da tražimo da se izvrši korekcija. I kao što sam rekao, svi su pristali. Evo, mogao sam vam donijeti, mogu vam to pustiti na mail čim dođem do kabineta, da je određeni proizvođači, određeni trgovci sad šalju mailove i obavještavaju da su i oni spremni i oni koji nisu bili na samom sastanku. Mm-hmm. Tako da očekujemo. Recimo, na tom sastanku bilo nekoliko proizvođača iz sfere mesne industrije. Apsolutno su u pravu kad su rekli, ajde molim vas, mi ćemo vam poslati lepezu svojih proizvoda. Ovi drugi svoju, treći svoju, četvrti svoju. Vi recite, izaberite iz naše lepeze 3, 4, 5 proizvoda, ovdje drugi 5, ovdje drugi pre, da imamo što veći obuhvat. Da se ne bi desilo pojeftinila samo pašteta. Mm-hmm. Parizer. Ili parizer. Nego da obuhvatimo da sutra naši građani kad se pojave u tržnom centru u suštini imaju različite proizvođače, ali i različitu lepezu proizvoda. Pravi trenutak za novu reklamnu poruku, pa se posle toga vraćamo. Radovan Višković je vaš i naš gost. Gospodine Viškoviću, uz ovo sve što pričate, sve je to pozitivno, ali potrošačka korpa raste. Da. Cijena. Cijena raste, potrošačka korpa, ali raste i plata. Raste i plata. Raste i plata. Dobro. Plata za juli mjesec ove godine 1278 prosječna u Republici Srpskoj. Što je malo za 14%. Pola potrošačke korpe, pa vi kažete dvoje u kući kad radi. Da. Jel? Dobro, to smo pričali, samo da se ne ponavljamo. Ne trebamo se ponavljati, ali ima nešto drugo. Republika Srpska u mandatu ove vlade je prvi put iskoristila zakon o interventnim nabavkama. I mi smo u datom momentu obezbijedilo određene količine pšenice, ulja, soli, šećera, konzervirane hrane i tako dalje i tako dalje. Mi s vremena na vrijeme u određenim vremenskim periodima plasiramo te proizvode u sve crvene krstove širom Republike Srpske od Trebinja do Novog Grada i ne pravimo ograničenje kogod ima potrebu da se pojavi da uzme džak brašna, da uzme litar ulja, da uzme nešto, mi to dozvoljamo. I to smo radili, ponovo radimo. Ovih dana bit će dat nalog mlinarima da ponovo, recimo, 500 tona se brašna samelje, da u označenoj ambalaži, da se ne bi desila šverc, preprodaje i tako dalje, nego sva ta ambalaža nosi znak vlade Republike Srpske, ne može se naći u prodaji, bit će doznačena Crvenom krstu i Crveni krst će vršiti distribuciju. To je jedna vrsta mjere. Dobro. Druga, o kojoj je tako bilo ono površno u medijima rečeno, Republika Srpska je skoro, ne skoro, nego završila svoju obavezu. Ja se i ovom prilikom zahvaljujem Evropskoj komisiji, odnosno Evropskoj uniji, za doznačena sredstva vezano za socijalno-energetski osjetljive porodice. Ili one porodice koje imaju potrebu da neko im obezbijedi dodatna sredstva za nabavku energenata za ogrjev. Mi smo u Republici Srpskoj to već završilo. U drugom entitetu nisu ni započeli. Da, znam. Moja je želja bila, zakon. Moja je naredba bila resornim ministrima da to upravo radimo početkom septembra iz opšte poznati razlog. Da, dolazi zima. A onda smo rekli,
67.000 domaćinstava, Mato, domaćinstava, ne građana, je dobilo po 476,5 konvertibilnih maraka. Tu su penzioneri prve i druge kategorije do penzije od 350 maraka. Socijalno ugroženi borci negdje oko 16.000. Ovi penzionera preko 33.000. Socijalno ugrožene porodice koje se vode u centrima socijalnim u širom Republike Srpske. Penzioneri i svi građani stariji od 60 godina koji imaju manja primanja na nivou godinu dana od 500 konvertibilnih maraka. I došli smo do tog zbira. I došli 32 miliona koje smo dobili, podijelili i to je taj iznos 476. A onda u medijima kaže... Nemojte na medije. Ne, ne. Ima li to šta da vaše kabineta, gospodine Višković? Ne, ne, apsolutno nema. Sad ću vam reći. Dobro. Objasniti. Kaže, Republika Srpska ima problem, vidite, 67.000 domaćinstava u stanju socijalne potrebe. Nije tačno. Nije tačno. Ko kaže da neko ko je penzionir ima platu 350 maraka, penziju 350 maraka je u stanju socijalne potrebe? Nije tačno. Nisu svi u stanju socijalne potrebe. Mi nismo htjeli da sad ulazimo da vidimo koliko koja porodica ima primanje, da li ima primanje iz poljoprivrede, da li ima primanje iz neke dodatne djelatnosti, zašto taj penzioner... Pa čak i sive ekonomije, zažmirite. Nismo htjeli da ulazimo, nego smo rekli, svi penzioneri prve i druge kategorije do 350 maraka dobit će. Ne po penzioneru, recimo ako bračni par i muž i žena imaju, dobije samo jedno, odnosno dobije domaćinstvo. Prema tome, nije tačno i želi se jedna dobra vrsta pomoći gdje ljudi zahvalni. Ali vi se targetirali. Ide, ok, neka smo, ali imamo pravo da odgovorim. Naravno. I ako koristim vaš medij, upravo da odgovorim i da demantujem te laži. A dajte mi prije nego što vas nešto, bojim se da emisija ne prođe tako brzo, htio bi te dvije teme obraditi, sindikati i borci. Naime, evidentno je da odnekle se priprema, neću reći socijalni nemiri, neću ih prizivati, nego ako nekog sindikalistu zovu iz američke ambasade, meni tu nešto smrdi. Jeste li vi kao vlada spremni na to, jeste li spremni sa sindikatima se dogovoriti, znam da razgovarate, znam da se dogovarate, isto to sa borcima, sa naravno debilisanim borcima? Evo, sinoć je na vašoj televiziji bila emisija iz drugog ugla gdje je bio ministar rada i boračko-invalidske zaštite, predsjednik boračke organizacije. Oni su objasnili građanima da ne trošimo vrijeme. Mi smo sa boračkom organizacijom postigli dogovor. Dobro. Svi borci ovih dana podnose zahtjeve putem resornih odjeljenja u lokalnim zajednicama. Od oktobra mjeseca ulaze u borački dodatak. Bez obzira na godine života, nema više ni limita 60 godina, ni do pete, nego svi do sedme kategorije i bit će im plaćeno po sadašnjem iznosu od 2,2 konvertibilne marke po mjesecu učešća u zoni borbenih dejstva. I to je zahtjev bio boračke organizacije koji je u cijelosti ispoštovan. Od 1. januara taj iznos će biti 3 konvertibilne marke po mjesecu učešća u zoni borbenih dejstva. Za sve borce, bez obzira na kategoriju i bez obzira na godine života. I bez obzira zaposlen, nije zaposlen, radi, ne radi i tako dalje. To je opet mnogo para. Zato... Mnogo para, gospodine Viškoviću. 150 dodatnih miliona u budžetu. Da, ali uz dužno poštovanje prema borcima, vi kažete za sve borce, hvala Bogu, postoje borci koji mogu pomoći borcima jer su situirani. Da. A vi pomažete i te borce?
To je zahtjev boračke organizacije. I u to ne bi se smiješao. Ako sad tražiš moj lični stav kao borca prve kategorije, ja ću ti reći da moje stav je drugačiji od te odluke koja je bila zahtjev boračke organizacije. Znači, vi se slažete sa mnom? Apsolutno. Ja sam tražio i moj stav je opšte poznat. Izgovorio sam ga i u Narodnoj skupštini, izgovorio sam ga i u medijima. Ja sam lično smatrao da bi trebao da postoji neki cenzus gdje apsolutno nisam licitirao koji je to iznos. Naravno, postoji borac, izgubio je nogu, nećemo noga naraz, njemu treba pomoć. I da borce koji su preko tog cenzusa ne bi trebali da to koriste pravo i u tom slučaju bi puno više sredstava ostalo tim borcima koji to treba. Ja sam taj stav zastupao još kao i narodni poslanik u Narodnoj skupštini. Ali ga je nemoguće provesti. Zahtjev borački je bio usvojene, dogovorili se. Onoliko koliko je neko učestvovao, toliko će dobiti i dajte vi da to bude za sve. I ja sam prihvatio, to je zahtjev borački, prema tome ja ne mogu ulaziti u njihove zahtjeve. A sindikat? Sindikat je... Ovi pet sindikata koji najavljuju proteste za 29. septembar, 1. juna prošle godine je potpisao sporazum sa vladom, sa resornim ministarstvima kojima pripadaju ti sindikati i tamo što je napisano u tom sporazumu apsolutno sve ispoštova. A tamo je stajalo, samo da vam objasnim, mi smo prošle godine, 22. u januaru, povećali lična primanja. Mislim da je to bilo 5%. Onda smo povećali 10% u maju. Za 10% svim tim sindikatima i radnicima koji pripadaju tim sindikatima. Onda je došao taj sporazum 1. juna. U prvoj tački oni su pozdravili to povećanje prethodno i tražili da od avgusta mjeseca bude svima linearno povećano po 100 maraka. Svim radnicima koje zastupaju ti sindikati. I to urađeno. U sljedećem članu rečeno da od januara ove godine, 23. svim radnicima koji pripadaju njihovim sindikatima, a imaju primanja manja od prosječne plate u Republici Srpskoj, poveća se plata 5%. Urađeno. I član 4. oko koga se lome koplja i spore, kaže u drugom kvartalu 23. godine, to je ove godine, formirat će se zajednička radna grupa koja će analizirati inflaciju, stanje u budžetu, rast plata, troškove života i na osnovu te analize predložiti eventualno povećanje plata. Formirano to radno tijelo koje je brojalo 15 članova i to radno tijelo svojim potpisima konstatovalo sljedeće. U ovom momentu ne postoji mogućnost povećanja plata. I gdje je tu greška? Jer je u tim tijelima bilo predstavnika sindikata. Dobro. I predstavnika sindikata i svi ti ministarstava. I šta ćete sad? Šta ako sindikati ti najavili su protest? Očekajte, šta očekujete? Da ja sad uzmem od vas znam, ili gospodine, da viškoj. Povećamo... Čekaj, ja vam odgovaram. Šta očekujete? Da povećamo doprinose, da povećamo neka davanja, da bismo nekome ispunili želju koju smatra da mu treba, a mi kažemo u ovom momentu to nije realno. Ali i mi smo predložili... Dosta ste im sve ispunjavali želje. Čekaj, ispunjavali. Ali mora doći moment kad moramo reći gospodo, otićemo u drugu krajnost. Nije nikakav problem danas ispuniti nečiju želju.
A šta ćemo ako ne može to budžet servisirati? Šta onda? A ne može sigurno. Pa izvinite, ne može. Vi ste na početku postavili pitanje je li prenaduvan budžet. I samo da vam odgovorim na ovo pitanje. Zahtjev koji sada dolazi od strane tih sindikata koji su najavili proteste je dodatni 100 maraka po svakom zaposlenom radniku. To je na godišnjem nivou u bruto iznosu blizu 100 miliona maraka. Prema tome, ovdje milijone, zaista onda bi se došlo u poziciju da umjesto 12 plata isplatite 10. Šta ako opozicija preuzme sindikat? Ništa. Neka opozicija onda ispunjava sve te želje. Samo se treba prisjetiti vremena kad je opozicija bila na vlasti. Dobro. I kako je tada servisirala te obaveze. Pa ostalo se u zaostatku nekoliko penzija neisplaćeni, pa plata u tom periodu bila mimo svih plata u regiji. Danas ovi sindikati koji pozivaju na štrajk, uporedite primanja ljudi koji pripadaju tim sindikatima u Republici Srpskoj sa primanjima i u drugom entitetu i u nekim zemljama iz regije, ne želim da pominjem, vidjet ćete da smo na istom nivou ili čak u nekim segmentima i veći sa tim. Ili vas nisam dovoljno pratio ili vam nisam dozvolio da pojasnite šta vlada predlaže. Vlada predlaže da ta radna grupa se sastane u četvrtom kvartalu. Dobro. I da ponovo izvrši analizu i vlada ne bježi od obavezi. Ako imamo mogućnost da idemo, pa to smo i do sad radili. Ja sam namjerno rekao, povećali smo plate u januaru prošle godine. To nije bio zahtjev sindikata. To smo radili kao vlada. Mm-hmm. Povećali plate u maju prošle godine. Nije bio zahtjev. To smo radili kao vlada. A onda sindikat se pojavio u juni. Mi, kad god budemo imali dovoljno sredstava u budžetu da ne ugrozimo likvidnost, da ne ugrozimo samo funkcionisanje budžeta, mi ćemo povećati plate tim radnicima. I to smo radili do sada. Maton, u javnosti se skoro da i ne zna. Evo, možda će vas sada iznenaditi jedna moja izjava. Ja sam ponosan na to. Vlada Republike Srpske u protekle 4 godine je investirala preko milijardu maraka u realni sektor. Zapamte, 450 miliona godišnje. Smanjenjem poreskih stopa, smanjenjem poreskih opterećenja, ukidanjem parafiskalnih nameta itd. itd. Zbog toga danas imamo najveći broj zaposlenih ljudi, zbog toga imamo zadnje 3 godine veću prosječnu platu nego u drugom entitetu i zbog toga imamo konkurentnu privredu. Za 8 mjeseci tekuće godine pokrivenost uvoza izvozom u Republici Srpskoj je 78%. Prosječnu platu Republika Srpska ima veću od federacije? Da. I to zadnje 3 godine. A prije 3 godine to je bila misaona imenica. To je bilo skoro... Evo, mi imamo i minimalnu platu na današnji dan, ili najnižu platu, na današnji dan veću nego što je federacija, veća nego što je Srbija. Ima najave iz Srbije da će od nove godine ići na 420 eura, a čuo sam iz medija, nismo se čuli telefonom, gospodina Nikšića koji je najavio da će najniža plata u federaciji od nove godine biti 1000 maraka. Ja mu želim svu sreću. Mi nećemo ostati izvan tih okvira. Mi smo juče imali sastanak sa našim socijalnim partnerima, to je sindikat, to je Unija udruženja poslodavaca i Privredna komora, gdje smo već na polovini septembra dogovaramo mjere za iduću godinu. Dogovaramo budžet i ekonomsku politiku za iduću godinu. I ovo je najbolje vrijeme, najbolji tajming da vidimo šta treba da uradimo, koji zakon da promijenimo,
kakve stope, kakve olakšice, kakve benefite i tako dalje, kako da smanjimo sivu zonu i sve ono kako bi i više sredstava u budžet prikupili, a time bili u poziciji i da svim ovim kategorijama koje traže iz budžeta sredstva budemo u poziciji da to isplaćujemo. Jesmo li šta zaboravili oko vlade? Pitam vas to zato što ću vam postaviti nekoliko političkih pitanja koja su vezana za uspješnost vlade. Nismo ništa zaboravili oko vlade, osim da pojavljuje se po prvi put i to je prva vlada, koliko ja znam, ne samo u Bosni, nego i u regiji, da ne kažem u Evropi, pa kojoj se nešto analizira i 300 dana i 320 dana, uvijek je bilo 100 dana. Rekao, ja vam kažem, targetirali ste. Ok, nemam ništa protiv. Ja samo želim da govorim o činjenicama. Mm-hmm. Kao nije vlada ništa uradila, eto vlada, eto tako izvršava nečije naredbe, ne radi ništa i tako dalje. Čekajte, ko je povećao ova sva davanja, ko je dao, ko je izvršio sve ovo, ko je omogućio povećanje agrarnog budžeta za 105 miliona, ko je povećao penzije 13,5% za novu godinu, ko je povećao boračka davanja 13,5%, ko je povećao socijalna davanja, ko je povećao 5% te plate koje su ispod prosječne plate. Sad mi je palo nešto. Ko je omogućio da mi imamo 290.000 zaposlenih ljudi? Ko je omogućio sva ta odricanja? I ko je omogućio da imamo najniže koeficijente zaduženosti? I to je nečiji nerad. Ja sam ponosan na taj nerad. Oprostite, ne znam ko je to radi. Ja znam ko je. Dobro. Pomenuli ste agrar. Ostalo je nešto što je sad valjda to u modi. Ova svinjska kuga, hoćete li pomoć ovim uzgajivačima svinja, tim ratarima koji... Za vašu informaciju, sve ide... Informaciju, ali ja hoću da i vi kažete. Sve ide po planu, po momentu dešavanja, po prijavama. Mi smo već do sad izdvojili preko 10 miliona maraka. Na ovi 180 miliona maraka i pomažemo i plaćamo i dogovorili sa prerađivačima i to se pokazalo. Sad tu našu mjeru prepisuju i drugi da one zdrave svinje gdje su rađene analize i zdrave svinje išle su u proces klanja da smanjimo i tu štetu, ali smo 50% mi su finansirali iz budžeta za otkup tih svinja, a 50% prerađivača. Prema tome nismo, gospodine Mato, po ovim... Niste toliko loši koliko vam opozicija i novinari govore. To nismo, da kažete. Nismo ni blizu loši koliko neko želi da nam... Ali dajte mi reci sad. To što nam žele da okače etiketu da smo loši, nije više u pitanju Radovan Višković, nije u pitanju neko pojedinačno, nego ovo je projekat, ovo je udar na Republiku Srpsku, ovo je udar na institucije, ovo je udar na predsjednika Republike, ovo je udar na vladu, ovo nije udar personalno, ovo je rušenje institucija Republike Srpske. I mene samo iznenađuje učešće naših ljudi u tom rušenju. Mm-hmm. A to što učestvuju... Skoro... Neko drugi je to... Skoro da sad i nemam pitanje, jer je otprilike smisao ovo što ste vi rekli. Nema jer sam to, da vas pitam, znaju... Htio sam da vas pitam kako izdržavati, jer... To znaju i ptice na grani. Jer više, ne znam ako... Evo, jeste vidjeli da i onaj nelegalni Schmidt neki dan je javno izašao i rekao kako imao zahtjev od opozicije iz Republike Srpske za smjenu Milorada Dodika. I onda oni su svi izašli horski da to demantuju. A onda im je on rekao, čekajte gospodo, hoćete da vam kažem i mjesto, i vrijeme, i gdje, i kad, i ko, i šta. I onda oni ništa više ne govore. Što znači da evo i taj nelegalni ispade u pravo. A recite mi ovo, taj, kako vi kažete, nelegalni. Čovjek došao u Banja Luku, otišao kod Komarice da se ispovidi i vi sad to napravili cirkus oko toga. Pa ja ne znam da li bi ti volio da tako dolaziš u Banja Luku. On je došao u Banja Luku po našim informacijama mijenjajući nekoliko
prevoznih sredstava da bi se eto ko zakamuflirao. Zatorio nekom. Jest. Bez ikakve najave što nema pravo, jer ne daje Bože da se desila bila kakva saobraćajka ili nešto drugo, onda je to po vama. Onda bi bile krive institucije. Mm-hmm. Izvinite, vi niste ovdje da bi pravili takve gafove i vi nemate pravo na to. Ja kad putujem u drugi entitet, pa čak i kad putujem u Republici Srpskoj, za moje puce mora znati. Dobro, mora gospodine biti Viškoviću, obzirom da vas ja dugo poznajem, tako ipak Srbima, sakrio? Republici Srpskoj, Banja Luci, ne trebaju neki tamo, ne znam, Hitler i Schmidt. Što ću to vama? Ja mislim da ste i vi protiv toga. Apsolutno. Apsolutno. Imali ste? Ovdje gospodin Schmidt, kao građanin Njemačke, ali kao građanin Njemačke, je dobro došao. Mm-hmm. I treba da se osjeća bezbjedno, treba da se osjeća bez ikakvih problema i da dođe kao turista, da obilazi naše prirodne ljepote i da uživa u životu. Ali na ovakav način neko ko sebe naziva visokim predstavnikom, a da apsolutno nema za to pokriće i da donosi mjere koje donosi, onda na takav način ne može biti dobro došao u Republiku Srpsku. I to nije stav predsjednika Republike ili predsjednika vlade ili nekoga drugog, nego to je stav građana Republike Srpske. Imovina Republike Srpske je nešto oko čega se ne razgovara, oko čega se ne pregovara. Ja ne bi mi ne palo na pamet da ja otvorim pitanje i da kažem, Mato, kad ćemo nas dvojica sjesti da razgovaramo o tvojom stanu u Tuzli? Alo, o čemu da razgovaram? Ono što je vaše, to je vaše. Ono što je naše, to je naše. I ako 30 godina se moglo funkcionisati, sva privatizacija izvršena, svi javni radovi, sve eksproprijacije i nikad to pitanje nije bilo problematično nego u zadnji pola godine ili godinu dana, izvinite, hoće li, na tu temu ne možemo pričati. Hoće li politika, hoće li vlast u Republici Srpskoj izdržati ovaj politički pritisak? Mi nemamo drugog izbora. Mm-hmm. Čekajte, je li neko očekuje da mi se predamo, dignemo ruke neki i da kažemo... Neki očekuju da Schmidt smijeni Dodika, da Dodik ode, da ne znam, očekuju... A slušajte, evo, čujem najnoviju informaciju... Jer, gospodine Višković, ja ne znam da li vi znate, jedini problem na Balkanu je Milorad Dodik, nema drugog. Pa mislim da je u Evropi na svijetu. U Evropi, je, jedini. Znači, ali... Ja sam čuo najnoviju informaciju kako je negdje se pojavilo Schmidt želi da smijeni ministra unutrašnjih poslova Republike Srpske gospodina Karana. Halo, o čemu govoriš? Čija je to nadležnost, moja ili tvoja? Kako ćeš ga ti smijeniti? Nis ga ti ni imenuo. Nije Milorada Dodika u palatu predsjednika doveo Schmidt, nego građani Republike Srpske. I daj da poštujemo volju građana Bosne i Hercegovine. Zašto se ovdje atakuje na inteligenciju? Zašto mi moramo biti jedini protektorat na svijetu? Ima li igdje jedna zemlja na svijetu ovakav protektorat kao što ima Bosna i Hercegovina? Ima li igdje na svijetu visoki predstavnik sa ovakvim nazovito ovlaštenjima kao što se predstavlja neko u Bosni i Hercegovini? Nema potvrdu Savjeta bezbjednosti. Dajte nas, ostavite na miru. Dajte nas, pustite da se mi dogovaramo o sudbini ove zemlje. Možemo se dogovoriti. Možemo. Ali znate, Mato, kad? Onog momenta kad nemamo iza leđa starijeg brata i uvijek se uzdamo kako će on reagovati. Kad budemo sjeli za sto i da razgovaramo kao ljudi, odgovorni za narod koji predstavljamo, onda ćemo se lako dogovoriti. Hvala vam lijepo što ste bili moj gost. Hvala i vama i drago mi je bilo razgovarati sa vama. Meni isto s vama. Poštovani gledaoci, kaže jedan filozof,
Nekada neki ljudi donesu krive odluke da bi bili na pravo mjesto. Sve mi se čini da ovaj čovjek preko puta mene donio krivu odluku kada je došao na pravo mjesto. Mi se vidimo za 7 dana u novoj emisiji Telerin. Budite uz naš program. Hvala vam lijepo.